Ministarstvo unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona uz saglasnost kantonalnog suda raspisalo je međunarodnu potjernicu za Mervanom Šljivarom i Mehmedom Rekićem. Kako saznajemo od Ale Šiljedića, portparola Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona, navedeni su osumnjičeni za ubistvo Nedžada Kličića Ramba i nalaze se u bjekstvu. U nastavku istrage teškog dijela ubistva koje se nedavno desilo u cazinskom naselju Ostrožac, gdje je više maskiranih osoba lišilo života Nedžada Kličića, kako saznajemo iz tužilaštva, dvojica osumnjičeni su u jednomjesečnom pritvoru. U ovoj fazi istrage dva lica se trenutno nalaze u pritvoru osnovom odluke kantonalnog suda u Bihaću, dok je za licima MŠ i RM raspisana potjernica od strane istog suda. Ono što je bitno istaknuti da osnovano sumnjamo da su upravo to lica koja su kao maskiranja lica počinila ovo teško krivično djelo, da je identitet tih lica ova o kojima upravo govorimo.